mogu li od 1.1.2014. godine i dalje koristiti otkupne blokove i otkupljivati rabljene jednokratne palete od fizičkih osoba. Iznos nikad nije veći od 1600 kuna. Otkupni blok izdaju osobe koje nisu upisane u registar poreznih obveznika i ne izdaju račune. Radi se uglavnom o malim proizvođačima poljoprivrednih proizvoda, prodaji žive stoke, prodaji jaja i sl. Porezni i računovodstveni propisi valjanom ispravom smatraju svaku ispravu koja dokazuje nastanak nekog poslovnog događaja koji je imao za posljedicu iskazivanje prihoda ili troška, odnosno povećanje ili smanjenje kapitala.